Go! Vai! Pobeda, Luiz! Pobeda, Luiz! Go! Koje gol sad tu? Evo ga već tamo. Imamo borbu. Tešku borbu. Ovaj prdnu. Samo ovaj mali. Go! Aj! Petković, sljedeći takmičarski par. Marko! Ti! Ja se pati Go! Ne bineš, brak! Imamo! Šta skazao? Go! Imamo pobjednika ove borbe, Stevan Đorđević. Go! Ajmo, Matej! Što čovjek neće biti spravljeno, ako je tako stavio ruku. Ne gledam ništa. Perešić Marko, sportski pozdrav. Gledaj ga u oči. Gledaj ga u oči. Go! Aj, Luis, pobjednik. Go! Teška borba. Kraj. I sada kraj. Sportska borba. Dođi, Dio. Go! Stevan, ovaj... Drugi žuti karton za dresku i nije da... Bez psovki, momci. Urza, Nikola, Popta i Luis. Gledaj ga u oči kad ga lažeš. Teška borba je pred momcima. Sportsko, nesportski gestovi su u toku. Malo kako li tu, ej. Jako kako li tu on? Nameštanje. Traje i traje. Go! Traje! Kolski par, Miloš i... I Milan. Go! Traje! Go! Posle prvog pokušaja imamo vezivanje. Kraj. Kraj, pobjednik. Jebo čovjeka krivo! Volimo pica da dođe. Borite se za kupinale. Go!
Sportski. Bravo. Sportski gest jednog i drugog, tako će imamo tešku borbu i pobedi Luis iz ove borbe. Bratska borba. Doktor kući sutra. Zaglavit ćemo glas čačkalicom. Druge strane. Skomnit ću se. Go! Teška borba u toku, Kole i Stevan. Kole. Finale, Luis i Kole. Imaćemo teško finale, Kole i Luis, pobednik dobije. Teško finale. Kole. Luis traži vezivanje. Kole.